Poljska vlada izdala je vodič o tome kako se pripremiti za rat. U dokumentu se objašnjava šta treba raditi tokom napada oružjem od konvencionalnog do hemijskog i nuklearnog i opisuju sistemi razglasa koji će se koristiti u takvim slučajevima. Ljudima se savjetuje da pripreme zalihe vode, hrane, lekova, baterije i baterijskih lampi u slučaju nestanka struje. Vlada je rekla da treba da pripremi javnost za različite scenarije, ali poriče da objavljivanje preporuka ima bilo kakve veze sa ratom u Ukrajini. Prethodni dokumenti su uključivali situacije kao što su poplave i jake zime. Nema konkretnih informacija da Rusija planira napad na Poljsku ili da ga Poljska čeka, ali postoji bojazan da bi Rusija mogla da pokuša da proširi invaziju na susedne zemlje, prenose ukrajinski mediji.